Izlazak 2. Žitna žrtva. Ako neko hoće da prinese žitnu žrtvu, Gospodu, neka prinese brašno na žrtvu, neka ga prelije uljem i na njega stavi tamjan. Onda neka ga donese sinovima Aronovim, sveštenicima. Potom neka sveštenik zagrabi punu šaku brašna, ulje i sav tamjan, pa neka ga spali na žrtveniku za spomen, kao žrtvu koja se pali na ugodan miris Gospodu. Što ostane od dara, neka pripadne Aronu i njegovim sinovima, kao najsvetiji deo od žrtava koje se pale Gospodu. Ako neko hoće da prinese žitnu žrtvu koja se peče u peći, neka to budu beskosne pogače od brašna umešane s uljem ili beskosni kolači prelivani uljem. Ako je tvoja žrtva pečena na tiganju, neka bude od brašna bez kvasca umešana s uljem. Izlomi je na komade, prelije ulje. To je žitna žrtva. Ako je tvoja žrtva pržena na tiganju, neka bude pripremljena od brašna i ulja. Žitnu žrtvu pripremljenu na jedan od ovih načina prinesi Gospodu, zatim je donesi svešteniku, a on neka je odnese na žrtvenik. Potom sveštenik neka uzme deo od žitne žrtve za spomen, pa neka ga spali na žrtveniku. To je žrtva koja se pali na ugodan miris Gospodu. Što ostane od žitne žrtve neka pripadne Aronu i njegovim sinovima, kao najsvetiji deo od svespalnica koje se prinosi Gospodu. Nijedna žrtva koju prinosite Gospodu ne sme da bude pripremljena s kvascem. Ništa što je ukvasano ili s medom ne smete paliti kao žrtvu Gospodu. Žrtvu od prvih plodova prinosite Gospodu, ali neka se ne prinose na žrtveniku kao ugodan miris. Svaku žitnu žrtvu posoli. Ne propušti da solju saveza Boga svoga posoli svoju žitnu žrtvu. Svaku svoju žrtvu prinosi za soju. Ako prinosiš Gospodu žitnu žrtvu od prvih plodova, prinesi u vidu mladog plasća prženog na vatri ili izdrobljenog svežeg žita. Lizi na nju ulja i stavi na nju tamjana. To je žitna žrtva. Neka zatim sveštenik spali na žrtveniku nešto od izdrobljenog žita i ulja sa svim tamjanom, kao žrtvu koja se pali Gospodu.